Prošle su dve godine od početne ideje do završetka rekonstrukcije školske kuhinje osnovne škole Despot Stefan Lazarević u Babušnici koju će koristiti i kojom će upravljati srednja škola Vukarađić sa domom učenika. Radove su finansirali Ministarstvo prosvete i opština Babušnica. To je upravo samo jedan primjer dobre saradnje gdje je, ako ćemo konkretno da pričamo u nekim stvarima, ministarstvo investiralo nekih 10 miliona dinara, opština je učestvovala sa 2 miliona, ali i sa mnogim drugim stvarima koje su bile potrebne rešiti u celom tom procesu. Tako da ovo čini mi se jedan dobar primjer kako i ostale lokalne samouprave i ministarstvo treba da sarađuju dalje, jer bez te dobre saradnje nema dobrih projekata i nema održivosti celog ovog sistema. Ono što je dalji korak jeste upravo to, da vidimo šta je sljedeće i bi svi iz Ministarstva prosvete želi da se projekat koji je negde i počeo da se realizuje i krenuo u neku realizaciju da privede kraju, a to je jedna kompletna rekonstrukcija srednje škole i stvaranje jednog modernog srednjoškolskog centra. Rekonstrukcija objekta od najvećeg značaja je za đake, korisnike doma učenika. Sa početkom rada kuhinje dnevno će se pripremati oko 110 obroka. Mi smo imali jedan, da kažemo, godinama problem sa obezbeđivanjem ishrane za naše korisnike u domu i ovim projektom će taj problem biti napokon rešen. Trenutni kapacitet u domu učenika je 52, trenutno imamo 38 učenika. Posle dugog niza godina, ovo je prva veća rekonstrukcija unutrašnjosti objekta koji je sagrađen početkom 80. godina prošlog veka. Rekonstruisana je cela zgrada, uređeni toaleti, trpezarija i kuhinja koje su opremljene dodatnom opremom koju je Babušnici darivala škola PKB iz Beograda. Ovo nije jedina donacija Ministarstva prosvete. Nedavno smo otvorili zvanično i osnovnu školu Mladost u selu Bonjince koja je rekonstruisana sredstvima Ministarstva prosvete. I ja moram da se zahvalim njima na odličnoj saradnji jer u poslednje dve godine dobili smo ukupno 35 miliona dinara za unapređenje obrazovanja u našoj opštini. Ono što nam je prioritet za neki naredni period je svakako kompletna rekonstrukcija srednje škole i završetak sportske hale. Projekti su revidirani, trenutno se nalaze u Ministarstvu za javno ulaganja. Srednja škola Vukarađić sa domom učenika osnovana je 1961. godine. Tokom godina se transformisala kao i samoobrazovni sistem. Današnji naziv nosi od 2018. godine. Pohađa je preko 200 učenika raspoređenih u 4 odeljenja gimnazijskog smera opšteg tipa i 7 tehničkih smerova. Ove podatke, uspehe profesora i đaka, učešće u projektima Super škole i Erasmus Plus mogli su da čuju prisutni na svečanoj akademiji. Ovom prilikom nagrađeni su i učenici za ostvarene odlične rezultate na republičkim takmičenjima i sportskim takmičenjima organizovanim povodom Dana škole.